bila je jedna od najbližih Vučićevih saradnica, sve zna. Zorana Mihajlović pokazala spiskove desetina hiljada ljudi iz Bosne i Hercegovine koji se fiktivno prebacuju u Srbiju da glasaju. Predsjednica pokreta Uvijek za Srbiju Zorana Mihajlović izjavila je danas da taj pokret neće učestvovati na izborima 17. decembra, koji su, kako je ocijenila, dogovoreni. Mihajlović je na konferenciji za novinare u Medija centru u Beogradu izjavila da su i blok vlasti i blok opozicije na izborima, koji predstavljaju Aleksandar Vučić i Dragan Đilas, samo na izgled suprotstavljani, ali da oni na isti način dijele Srbiju. Ona je novinarima pokazala i spiskove za koje je rekla da predstavljaju imena desetine hiljada ljudi iz Bosne i Hercegovine, koji se prebacuju na fiktivne adrese prebivališta u Beogradu i Novom Sadu, da bi u tim gradovima glasali na izborima. To nije krivično djelo, ali je nemoralno i govori o tome kako će izgledati izbori 17. decembra, kaže ona, prenosi Nova.rs. Kazala je da se pokret Uvijek za Srbiju sprema da učestvuje na parlamentarnim izborima naredne godine, jer će ih sigurno i biti. Pokret koji smo osnovali je sasvim sigurno mjesto na koje mogu da dođu svi koji žele Srbiju u Evropskoj uniji. Srbiju koja će imati tjesne veze sa demokratskim društvima. Srbiju koja neće zavisiti od volje jedne porodice koja vodi državu, rekla je Mihajlović. Najavila je da taj pokret priprema prijedloge zakona za mnoge oblasti kako bi se sprovela politika koju zastupaju. Mihajlović je rekla da se taj pokret zalaže za članstvo Srbije u Evropskoj uniji i učlanjenju u NATO. Na pitanje novinara kakav je njen stav o rudarenju litijuma, s obzirom da je bila ministarka rudarstva i energetike u prethodnoj vladi Srbije, kao funkcioner Srpske napredne stranke, Mihajlović je kazala da je litijum kritična mineralna sirovina i da se o njegovom iskopavanju mora ozbiljno razmišljati. Način na koji se litijum eksploatiše mora biti u skladu sa zakonom. To su kritične mineralne sirovine, od njih bukvalno zavisi zelena agenda, rekla je Mihajlović. Ekonomistica Svjetlana Cenić komentira izvještaje Europske komisije. Ubi nas promaha, pozitivno je samo u aktuelnoj koaliciji. Bosna i Hercegovina dobila zeleno svjetlo za početak pregovora o članstvu u Evropskoj uniji, ali pod određenim uslovima koji moraju biti ispunjeni do marta naredne godine. Proširenje i kompletiranje Evropske unije je naša historijska zadaća, poručila predsjednica Evropske komisije, a šta je zadaća Bosne i Hercegovine. O ovim detaljima je za N1 govorila ekonomistica Svjetlana Cenić. Na samom početku razgovora Cenić je kazala kako ovim Bosna i Hercegovina ništa nije dobila, te kako pozitivna atmosfera vlada samo u aktuelnoj koaliciji. Prvo da razjasnimo da u izvještaju stoji da će preporučiti. Sada čekamo mart da vidimo hoće li i kada će preporučiti. Ništa mi nismo dobili. Pozitivna atmosfera vlada samo u koaliciji. Oni se hvale nečim, a čime? Non stop spominju otvorena su na vrata Evropske unije. Otvorena su na vrata, ubi i promaha. Ništa se ne dešava, nema nikakve preporuke. Čak je i dosta diplomata bilo protiv, jer mi ništa nismo uradili. Izvještaj vrvi od negativnosti, upinjali su da traže nešto pozitivno, kazala je Cenić. Zatim je dodala, ništa pozitivno nisu našli. Koja pozitivna atmosfera i dobra volja? Ovo što oni rade je samo trgovina. Dakle, ponavljam, pozitivna atmosfera vlada samo u koaliciji. Neka nam konkretno iznese šta se usvaja u oba parlamenta. Ono čime se hvali je samo masa izvještaja i da su održali sjednicu. No šta je konkretno urađeno na socijalno-ekonomskom planu? Ništa, fondovi mrtvi, trgovanje nula. Državni parlament samo neka blokiranja. U izvještaju stoji i da ovi evropski zakoni nisu u skladu sa evropskim standardima. Cenić je dodala kako su Ukrajina i Moldavija više u interesu Evropskoj uniji nego Bosna i Hercegovina. Mi smo dotužili i Bogu i narodu, Ukrajina je godinama poligon. Mi kao poligon ne trebamo nikome. Mi hoćemo da pregovaramo za Evropsku uniju, a mi ne pregovaramo unutar države. Gdje je tu logika, upitala je Cenić. Na pitanje voditeljice zbog čega nas Hrvatska podržava, Cenić je kazala. Hrvatskoj to odgovara zbog granica. Manji pritisak bi bio na njima. Hrvatsko stanovništvo u Bosni i Hercegovini je svedeno na šaku ljudi. Načelno podržavaju, a petljaju se u unutrašnje stvari. Kod nas kogod stigne se petlja.
Mi imamo političku elitu koja gleda čas ovamo, čas tamo, samo nisu svoji i ne gledaju interese građana. Između ostalog istaknula je da nije dovoljno širiti lažni optimizam. Hoće da pregovaraju sa Europskom unijom, a prijeti se odcjepljenjem. Nije dovoljno širiti lažni optimizam, poslije toga imamo dublje razočarenje. Ovo je širenje lažnog optimizma. Šta je sa berlinskim procesom? Srbija ima negativno mišljenje. Kada ćemo imati berlinski proces? Ne sjećam se vremena kada se ne priča o tome kao da nam je obećano. Dajte nam da se i regionalno sredimo pa idemo dalje. Dok širimo lažni optimizam, sve nam je gore i gore. Na kraju je kazala da li možemo očekivati da do kraja godine uradimo konkretne stvari. Kada da stignemo? Praktično imamo još mjesec dana radnih do kraja godine da bi se nešto i uradilo. Koalicija jedino može da se pohvali što za dva dana zauzme sve ministarske pozicije, da se podijele funkcije i tenderi. Ništa nisu uradili. 5 evropskih zakona nije u skladu sa evropskim standardom. O čemu to pričamo? Evropska unija je licemjerna. Odavno su dio problema, a ne dio rješenja. U interesu su Ukrajina, Moldavija. Koliko god se upinjali da pokažu bilo šta pozitivno, sve ostaje na tome da je bolja atmosfera. Šta imamo od bolje atmosfere ako ne idu bolji rezultati? Načekat ćemo se mi još, ali hajde da vidimo optimizam da će do marta da pregovaraju. Ne znamo među sobom pregovarati, a ne tako, grohotom se smijem, zaključila je Svetlana Cenić za N1. Financial Times o proširenju Evropske unije. Bosnu i Hercegovinu prema članstvu gura stari austro-ugarski blok, Austrija, Hrvatska i Slovenija. Prema navodima dopisnika Financial Times iz Brisela, stari austro-ugarski blok je pomogao u unapređenju nastojanja Bosne i Hercegovine za članstvo u Evropskoj uniji. Naime, podijeljena zemlja koja je bila zahvaćena brutalnim građanskim ratom 90-ih je jučer gurnuta na put ka članstvu u Evropsku uniju. Uz podršku kolega bivših članova porodice Habsburg, Austrije, Hrvatske i Slovenije, naveo je dopisnik Financial Timesa Andy Bounds. Izvještavajući o jučerašnjem paketu proširenja Evropske unije, Financial Times navodi da nije bilo previše iznenađenja, te da je Evropska komisija preporučila državama članicama da otvore pregovore sa Ukrajinom i Moldavijom, čim ispune navedene uslove. Međutim, ističe se da je Bosna i Hercegovina bila još jedan neočekivani pobjednik, te da je predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen izjavila: "Vrata su širom otvorena." Ministrica vanjskih poslova Slovenije Tanja Fajon rekla je za Financial Times da je komisija priznala geostratešku neophodnost proširenja nakon glasnog lobiranja Ljubljane. Dodala je da iako Bosna i Hercegovina također mora završiti svoj domaći zadatak, Europa će biti još stabilnija, sigurnija i prosperitetnija kada se proširenje Evropske unije završi. Ali nije svih 27 članova uvjereno u ovo. Kako navodi Financial Times, jedan diplomata je komentarišući izjavu von der Leyen rekao: "To su vrlo mala vrata, ispred njih je veoma veliki pas." Ukrajina i Moldavija su radile šta trebaju, Bosna i Hercegovina nije uradila ništa, ali njihov slučaj guraju 3 države članice, rekao je ovaj neimenovani diplomata. Napomenuo je da iako bi Ukrajina i Moldavija mogle uskoro započeti pregovore o pristupanju uz samo nekoliko neriješenih uslova, Bosna i Hercegovina to može učiniti samo kada postigne neophodan stepen usklađenosti sa kriterijima za članstvo. Financial Times navodi da je glavni problem Bosne i Hercegovine to što dok entitet federacija pokušava da ispuni ciljeve prema članstvu Evropske unije, entitet Republika Srpska flertuje sa Rusijom i prijeti je odcjepljenjem. Navodi se da je Evropski komesar za proširenje i susjedstvo Oliver Varhelyi iz Mađarske rekao na parlamentarnom odboru za vanjske poslove da je predsjednik entiteta RS Milorad Dodik kočio Bosnu secesionističkom retorikom, ali da je bio konstruktivan po pitanju ulaska u državnu vladu. Tomas Vajc, predstavnik zelenih, upozorio je Dodika: "Ne možete sjediti na 2 stolice u isto vrijeme. Ne možete izraziti svoju volju da se pridružite Evropskoj uniji dok idete u posjetu ministru vanjskih poslova Rusije."